To je rat između Rusije i Ukrajine. Nemački kancelar Olaf Scholz reagovao je sa nerazumevanjem na raspravu o isporuci borbenih aviona Ukrajini, što Kijev zahteva od srede, nakon što je nemačka vlada obećala isporuku 14 tenkova Leopard 2. O tome je sada sve rečeno i sa moje strane, rekao je Scholz tokom posjete Čileu, prenosi DV. Kancelar je dodao da je umjesto toga potrebna ozbiljna debata u kojoj će se odlučiti ono o čemu treba da se odluči. Scholz je ponovo upozorio na takmičenje u tome ko nudi više, u kojem su u prvom planu domaći politički motivi umjesto podrške Ukrajine. Kada je reč o važnim pitanjima, kao što su isporuke oružja, Scholz je istakao da to mora biti stvar činjenica i racionalnih razmatranja. Prema njegovom mišljenju, uprkos obilnim isporukama oružja, Nemačka ne učestvuje u ukrajinskom ratu. To je rat između Rusije i Ukrajine, rekao je Scholz na konferenciji za novinare u argentinskoj prestolnici Buenos Aires. Dodao je da se to ne mijenja bez obzira na to da li Nemačka Ukrajini pruža financijsku humanitarnu pomoć ili oružje.